За политичката криза, за изборите, за Пржинскиот договор, за назначувањето на специјален германски пратеник во Македонија, за евроатлантските интеграции на земјава, разговарам со европратеничката Маријана Петир. Господјо Петир, ви благодарам што прифативте поканата на телевизија Нова за овој разговор. Македонија долг период се наоѓа во политичка криза. Каде го гледате вие излезот? Prije svega mislim da je jako važno za izlazak iz krize postići nacionalno jedinstvo i konsenzus između svih političkih stranaka, da im na prvom mjestu napredak Makedonije, evropski put Makedonije i makedonski narod. Ako se oko tog uspiju usuglasiti, onda zasigurno ova unutrašnja politička previranja neće imati ovako teške posljedice za razvoj i napredak Makedonije, a i lakše će se moći komunicirati sa susjedima i sa onima u Europskoj uniji koji pred Makedoniju stavljaju neopravdane prepreke. Вашиот став е дека не треба да се одложуваат изборите, но од друга страна опозицијата најавува дека нема да учествува на тие избори. Moj stav je da se treba poštivati sporazum. Opozicija je tražila da se održe izbori, da oni prije tog bez izbora uđu u izvršnu vlast i da preuzmu određene resore. Koliko vidimo, izbori su odgođeni, bez obzira što je opozicija to tražila pa je onda odustala od izbora i sad vidimo nove najave da opet opozicija najavljuje da neće izaći na izbore. Takav pristup nije dobar jer jednom kad potpišete sporazum i nešto se dogovorite, onda se sve strane trebaju pridržavati tog sporazuma. Ukoliko više puta prekršite nešto što je dogovoreno, tko će vam sljedeći puta vjerovati? Sporazum iz Pržina se treba poštivati zbog toga što je tu uloženo dosta napora, posebice od strane europskih medijatora i komisionera Hana, ali i trojice iz Europskog parlamenta i moramo priznati da smo svi iznenađeni reakcijom šefa opozicije koji je odbio otići na razgovor u Beč jer ne znam što je to važnije od pokušaja uspostave političkog dijaloga koji bi trebao dovesti do nekih rješenja, a ta rješenja trebaju pomoći makedonskom narodu da živi bolje i makedonskoj državi da izađe iz ove krize u kojoj se našla. Велите на Македонија не и требаат тутори, македонските лидери сами можат да ја решат политичката криза во земјава. Зошто верувате во ова? Pa ja duboko vjerujem, poznavajući strukturu vaših političara i njihovo obrazovanje i njihov entuzijazam, da je moguće naći rješenje ukoliko se želi naći rješenje, ukoliko se želi sjesti za zajednički stol. Najgore je kad vam neko sa strane odlučuje o tome kako ćete vi živjeti i kakva će biti vaša budućnost. Zato i Makedonija teži ući u Europsku uniju kako bi sjedila za stolom za kojim se odlučuje i kako neki drugi ne bi odlučivali o vašoj budućnosti. S tog aspekta ja još jednom pozivam na nacionalno jedinstvo i na konsenzus oko europskog puta Makedonije. Ako se oko tog ne postigne konsenzus, onda teško da će se moći rješavati i neka druga otvorena pitanja. Евроатлантскиот пат на Македонија од една страна е отежнат со спорот кој оваа земја го има со Грција, но колку од друга страна го отежнува политичката состојба во земјава? Pa prije svega moram reći da je Grčka prekršila privremeni sporazum i to je nešto što nije dobro, to je van pravila običajnog ponašanja. Isto tako mislim da vijeće gubi kredibilitet kad omogućava Grčkoj da blokira neopravdanu Makedoniju, jer svi znamo, a to pokazuje sva izvješća, da je Makedonija u stvari odavno ispunila sve one potrebne uvjete da bi se pregovori otvorili. Zbog toga ja i često govorim da je važno pogledati primjere koje imamo, a imamo i nedavni primjer da su Srbiji otvoreni pregovori, a da problem s Kosovom može rješavati tijekom pregovora. Imamo i naš primjer Hrvatske koja je otvorila pregovore, a sa Slovenijom je tijekom pregovora rješavala bilateralno pitanje i mislim da na taj način se može riješiti problem između Makedonije i Grčke koji je doista bilateralni problem i ne trebamo mu davati nikakve druge dimenzije. Osim toga, mislim da je važno sagledati ulogu Makedonije koja je bitna za stabilnost i mir u regiji i koja u ovom trenutku štiti vanjske granice Europske unije, na čemu naravno joj je Europska unija zahvalna, ali isto tako Europska unija ne može biti veći medijator od onog što je do sad pokazala. Tako da je važno upotrijebiti unutrašnje snage i
pokazati volju da se doista želi napraviti reforme i iskorak i da oko tog nema nikakve dvojbe i nikakvih razlika. Političke stranke naravno da imaju različite programe, različite svjetonazore i različite vrijednosti. I tu imaju dovoljno prostora komunicirati svojim biračima po čemu su različiti. Ali ja mislim da kad je riječ o interesu makedonskog naroda i europskom putu Makedonije, da tu treba postići konsenzus i da tu trebaju biti jedinstveni i ja sam uvjerena da je to moguće. Германија назначи специјален пратеник во Македонија кој треба да помогне во решавање на политичката состојба во оваа земја. Станува збор за Јоханес Хајндел. Како гледате вие на ова? Pa moram reći da koliko znam, Njemačka ima svog ambasadora u Makedoniji, tako da najbolje pitati ministra vanjskih poslova Njemačke da li on i dalje vjeruje svom ambasadoru kada postavlja dodatnog specijalnog povjerenika. Naravno da svaka zemlja treba gledati i štititi svoje interese, no ja doista smatram da Makedoniji ne trebaju niti tutori, niti posebni neki pratitelji. Makedonija je samostalna i suverena država koja mora u komunikaciji sa svojim susjedima očuvati mir i stabilnost u ovom dijelu Europe. To je izuzetno važno i na tom putu zasigurno će imati podršku. Се сретнавте со политичарите во земјава, кој е вашиот впечаток? Дали скоро може да се дојде до решение за излез од кризата? Pa ja sam razgovarala sa jednim dijelom političara, evo čekaju me još i drugi sastanci tijekom današnjeg dana. Svima njima s kojima sam imala priliku susresti se ili koji su se odazvali konferenciji na kojoj sam jučer govorila o proširenju, rekla sam istu poruku, a to je da doista vjerujem u njihove potencijale i njihove kapacitete i njihovu ljubav prema narodu i domovini da mogu iznaći najbolje rješenje i da im doista ne treba nikakvo posredovanje sa strane, jer to bi značilo u stvari da predajte nekom drugom ovlasti koje imate, odgovornost koju vam je narod dao, a ako se tako ponašate, onda ni ne možete biti na čelu neke države. Каква политика треба да очекуваме од Европската Унија во однос на Македонија? Dakle, ovo je po prvi put da je preporuka uvjetovana i to znate, tako da bi bilo dobro učiniti dodatne napore da se ta uvjetovanost makne. Teško je ovog trenutka reći što će se doista događati. Neki spominju i da očekuju sankcije. Ja ne očekujem sankcije jer mislim da bi one pogoršale ovu situaciju koja je već i onako dosta teška. U trenutku kad imate vladu koja je zadužena za pripremu izbora i koja nema sve one ovlasti koje inače vlada ima, naravno da prijeti opasnost od zaustavljanja nekih velikih infrastrukturnih projekata za koje su potrebni instrumenti da bi se donijele odluke o njihovoj realizaciji, koji su upravo zaustavljeni iz tog razloga što se izbori nisu održali i što na demokratski način nismo došli do nove stabilne vlade koja bi mogla legitimno donositi sve odluke. Tako da ova situacija nije dobra i ja još jednom pozivam sve političare u Makedoniji koji dobro misle za Makedoniju, koji dobro žele makedonskom narodu da pokušaju naći konsenzus, da zajednički nađu rješenje i da poruče makedonskom narodu svojim odgovornim ponašanjem da im je doista stalo do boljitka makedonskog naroda. Ви благодарам за овој разговор.